Prvo, ovo o čemu je profesor posebno govorio, jeste značajno da društvo stvori te sistemske pretpostavke. Prije svega da najsposobniji, najstručniji kadrovi imaju posticaj da svoju profesiju angažuju u radu u sudstvu. Drugo, da se stvori ambijent za rad sudova koji odgovara dostojanstvu sudijske funkcije, za što trebaju svakako materijalna sredstva. I treće je da se i kroz ove izmjene Ustava, zakona koji će poslije toga uslijediti, stvore svi ti preduslovi za tu jednakost pristupa građanima pravdi, nezavisnost u radu tih sudija. Ima puno elemenata koji jasno ukazuju da samo od te ličnosti zavisi njegova nezavisnost, njegov pristup u odlučivanju. Ono što je posebno značajno jeste da sudije moraju biti vrsni znalci prava, ali i primjene tog prava i svih onih vještina koji utiču na primjenu tog prava. I ono što se ne bih složio sa koleginicom Lakšević jeste ta finansijska samostalnost. Ona ne postoji kada je u pitanju sudstvo u Crnoj Gori. Vlada je zadržala i ne predlaže da se mijenja odredba Ustava kojom je definisano da Sudski savjet utvrđuje predlog sredstava potrebnih za rad sudova, ali samo predlog sredstava. Vlada je ta koja utvrđuje predlog budžeta, a Skupština koja ta budžet usvaja. I tu sudstvo u samom tom postupku odlučivanja nema baš nikakvog uticaja. Normalno ima mogućnosti učestva u radu odborničkih klubova, na plenumu. Normalno i mi kao članovi Sudskog savjeta uvijek smo u prilici da obrazložimo razloge zbog čega izdvojiti značajnija sredstva za rad sudova, ali jedini način, ta finansijska samostalnost je preduslov te ukupne samostalnosti, jeste da sudstvo ima svoj samostalan budžet, da se Ustavom stvore takve pretpostavke. Vjerovatno to nije iskustvo u mnogim zemljama, ali ima i zemalja gdje takvo iskustvo postoji i na taj način se obezbeđuje ta potrebna samostalnost. Vlada pokušava da obezbedi ona sredstva neophodna samo za taj, da tako kažem, funkcionisanje sudstva u tim osnovnim segmentima sa svim problemima koji prate realizaciju sredstava budžeta, ali to je još uvijek daleko od onog što su potrebe sudstva i kada su u pitanju, da tako kažem, i plate sudija, posebno stručnih lica koja rade na poslovima savjetnika u tim sudovima gdje su plate izuzetno niske i gdje je taj raspon izuzetno veliki između njihovih plata i plata sudija, što stvara jedno nezadovoljstvo i ne motiviše te ljude da ostaju u sudstvu, jer ako on sa 20 godina iskustva položenim stručnim ispitom i radi najsloženijim poslovima, recimo u Vrhovnom sudu, treba da ima tu platu od 500 eura, i da se na taj konkurs za prijem takvih ljudi niko ne javlja i takvih kadrova već duže vrijeme u Vrhovnom sudu, jasno pokazuje da u toj sferi materijalnoj mora se puno toga uraditi da bismo stvorili te pretpostavke za nezavisnost sudstva.